بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد. Poštovana braćo i cijenjeni sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Večeras se družimo sa našim hafizom Adnanom Rkončem. Večerašnja tema ove tribine jeste vjernici u džehennemu. Ja ne puno pravio uvodu i dulju, propustio bih riječ našem uvaženom hafizu. Inna alhamdulillah. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، زاهر بفضل الله سبحانه وتعالى انك يا صلوات السلام بوسنيك وسنيك محمد صلى الله عليه وسلم на njegovu časnu porodicu, на njegove časne ashabe, на sve vjernike koji budu slijedili Muhameda sallallahu alejhi ve sellem na pravom putu do sudnjeg dana. U suri Ghafir u 49. ajetu Allah subhanahu wa ta'ala nam prenosi jedan događaj sa sudnjeg dana iz džehennema. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَقَالَ الَّذِينَ فِي النَّارِ لِخَزَنَةِ جَهَنَّمَ اُدْعُوا رَبَّكُمْ. I rekoše oni koji su u vatri, čuvarima džehennema, dozovite svog gospodara. يُخَفِّفْ عَنَّا يَوْمًا مِنَ الْعَذَابِ. Da nam Allah ublaži patnju makar jedan dan. U ovom ajetu koji smo sad citirali, Allah nam govori o stanovnicima džehennema. Ja vam postavljam pitanje, da li je iko od vas sebe našao u ovom ajetu? Da li si pomislio da možeš ti da budeš jedan od ljudi koji će biti u džehennemu? Problem velikog broja muslimana je što većina njih su sebi već stavili kartu za džennet. Ne misli da može ući u džennet. Misli da nije počinio nikakav grijeh zbog kojeg bi ga Allah kaznio. Smatra sebe čovjekom koji je Allahu blizak. Smatra se osobom koja na sudnji dan kada dođe, Allah će mu prostrediti crveni tepih i reći mu: tebe sam čekao, gdje si do sad bio, ti si moj miljenik. Veliki broj vjernika ima i ta osjećaj. U Sahih Muslimu, koji je kod nas preveden, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: dirsul kafiri mislu uhud. Zub čovjeka nevjernika u džehennemu je kao brdo Uhud. Toliko veliko, sam jedan zub. U drugom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, u hadisu Buhari, udaljenost među dva ramena čovjeka u džehennemu je tolika da je jedva pređe konjanik u tri dana jahanja. Brzi konjanik u tri dana jahanja. Mjesto na kojem će sjediti kafir u džehennemu, kao što poslanik sallallahu alejhi ve sellem to navodi u hadisu koji bilježi Tirmizi, je kao što je udaljenost između Mekke i Medine preko 420 km. Samo mjesto na kojem će sjediti čovjek u džehennemu. Jedne prilike Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je sjedio sa svojim ashabima pa je čuo jedan zvuk. Pitaju ga, pita ashabe: znate li šta je ovo? Kažu oni: ne znamo, Allahu poslaniće. Kaže: to je kamen koji je bačen u džehennem prije 70 godina, sad je pao na dno.
Toliko je dubog džehennem. Mi kada govorimo o džehennemu i opisu džehennema, problem vjernika je što ne vidi sebe u džehennemu. Što misli da nije počinio grijeh koji ga može uvesti u džehennem. Čovjek treba da gleda kome, prema kome čini grijeh, a ne koliko je velik grijeh. I druga stvar, grijeh nije veliko onoliko koliko ti misliš da je velik, nego je veliko onoliko koliko Allah smatra da je velik. Zato ćemo navesti nekoliko hadisa koji ukazuju na grijehe koje bi neko od nas smatrao normalnom stvari. A Allah će te ljude zbog tih grijeha uvesti u džennet. Prvi hadis u Buhari kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Inna ar-rajula la yatakallamu bi kalimatin min sakhatillahi la yulqi laha balan." Kaže poslanik alejhi selam, čovjek izgovori riječ. Pazite, riječ koja izaziva Allahovu srdžbu. Ne obraća na nju pažnju, nije mu bitna. Smatra tu riječ sasvim normalno. Kaže poslanik alejhi selam, Allah ga zbog te riječi baci u džehennem 70 godina. Ovo nisu moje riječi. Ovo su riječi poslanika alejhi selam. Jesi nikad pomislio da si izgovorio riječ zbog koje možeš zaglaviti u džehennemu 70 godina? Drugi hadis. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U hadisu koji bilježi imam Ahmed. Kaže, ko kaže o muslimanu ono što nije kod njega, kaže, Allah će ga staviti u mjesto koje se zove Redvatul Habal. Ashabi poslanika i sallam nisu znali što to znači. Kažu, Allah poslaniče, šta je to Redvatul Habal? Kaže poslanik alejhi selam, to je mjesto u džehennemu u kojem se sakupljaju te kućine iz tijela džehennemlija. Šta je uradio? Rekao samo jednu stvar o čovjeku, a ta stvar nije bila istina. Zamislite kako će mjesto tek očekivati čovjeka koji etiketira ne jednog čovjeka, nego hiljade ljudi, milijone ljudi, koji dođe i ukada jednom rečenicom sve te ljude. Kada svi oni na sudnjem danu stanu u redu i budu tražili svoj hak od tog čovjeka. Zato neki učenjaci kažu, kada smo čuli da prvi hadis koji je danas, kaže, od tog dana sam sasvim malo govorio, a puno šutio. Jer kao što kažu, ti si vlasnik riječi dok je ne izgovoriš. Onog momenta kad je izgovoriš, ti si njen rob. I za njoj ćeš odgovarati. Zato treba paziti šta govori. Poslanik alejhi selam jedne prilike hoda sa Muazom ibn Džebelom, svojim ambasadorom u današnjoj terminologiji. I kaže, poslanik alejhi selam govori o džehennemu, kaže da će ljudi u džehennemu ući zbog onog što govore. Kaže Muaz ibn Džebel, začudi se. Kaže, Allahu poslaniče, zar će ljudi u džehennem ulaziti zbog onog što govori? Muhammed a.s. kaže Muazu, o Muaze, jednoj dovi, kaže, majka te tvoja izgubila. Kaže, zar ne znaš da će većinom ljudi biti bačeni na lica u džehennem zbog onog što su govorili? Zato treba čovjek da pazi šta priča. U hadisu koji bilježi imam Buhari, poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: "Sinfani min ahli an-nari lam arahuma." Dvije skupine džehennemlija nisam vidio. Dvije skupine džehennemlija nisam vidio. Prva skupina, kaže poslanik alejhi ve selam, su ljudi koji u rukama imaju palice, koji sliče kravljim repovima i udaraju njima ljude. Kaže, i druga skupina ljudi su žene obučene, a gole. Obučene, a gole. U još drugom hadisu Buhari,
poslanik Ali Islam govori o ženama, jedne prilike gdje poslanik Ali Islam ima običaj da drži ženama predavanje posebno. I kaže ženama, o žene, vi ste najbrojniji stanovnici džehennema. Kažu, moja Allaho poslaniće, zašto? Kaže, zato što činite nevjerstvo. Kaže one, nevjerstvo u Allaha? Ne, nego nevjerstvo u dobročinstvo svog muža. Allah poslanik je koristio riječ nevjerstvo da ukaže koliko je to djelo opasno. Kaže poslanik alejhi selam, jednoj od vas čovjek čini dobro čitav život. Jedan put ne uradi što je htjela, ona kaže, nikad od tebe hajra nisam vidjela. Zbog ove rečenice i zbog ovog postupka će najveći broj žena da uđe u ženu. Zato svaka žena treba dobro da pripazi na ovo, na zahvalnost svom mužu, na onome što je priuštio i da ne bude od ove skupine žena o kojoj poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori. Kako čovjek može da postane nevjernik? Kaže ulema, onaj ko odbije jednu vijest, jedan haber od poslanika alejhi selam, ili ne povjeruje u jednu riječ, da čovjek nevjernik. Čovjek ako odbije jednu naredbu, bez obzira koji razlog bio, mi imamo problem što veliki broj ljudi želi svaki propis da shvati prije nego što ga primijeni. Vjera se zasniva na tome da radiš ono što tebe traži, iako ne razumiješ mudrost svakog propisa. Nije potrebno da razumiješ svaki propis. Allah je uzdigao od ređu Ibrahima a.s. sa dvije stvari, sa dva propisa u kojima je iskušao njegov iman, a u njima nema logike. Prva stvar je da je Ibrahim a.s. imao to iskušenje da je dostigao starost, a nije imao djece. I Allah mu u starosti podari dijete, Ismail a.s. Ismail a.s. tek onaj dijete bio, Allah naredi Ibrahimu a.s. da uzme Hađar, Ismail a.s. i odvede ih u Meku i ostavi ih tamo. A u Meku nema ništa, ni Kabe, ničega. Živa pustinja, onaj pribjena Hađar zna o čemu priča. Ništa. Allah mu rekao, ostavi ženu dijete ovdje, okren se idi. Ibrahim a.s. doveo svoju ženu dijete tu, malo dijete, i ostavio ih tu, ostavio sa njima jednu malu torbicu, hurmi i malo vode. Teško mu bilo. Nije to lagano. Lagano iskušenje. Ibrahim a.s. okrenuo leđa i krenuo. Njegova žena Hađar ga doziva. I kaže mu, Ibrahime, zar ćeš nas ostaviti ovdje? On se ne okreće. Teško mu. Ide dalje. Kaže, zar ćeš nas ostaviti ovdje? Nastavlja Ibrahim a.s. Kaže njemu, jel ti Allah naredio da nas ostaviš ovdje? Ibrahim se ne okreće, kaže, jest. Kaže, idi, mi nećemo propasti. To ima. Dobro odgojena žena. Dobro odgojena žena. Danas neko od nas ostavi svoju ženu, ode 10 dana od kuće, ostavi pun frižider i ostavi 500 maraka i ostavi svega i svašta, ali kukanje ne prestaje. Nije, ovo nije on. Ibrahim ali se nam odlazi i ostavlja ženu. Kad se odmakio, podiže ruke svoje i dovi Allaha dovom koju Allah prenosi u Kur'an. Kaže Rabbena, gospodar naš, inni eskentu min zurrijeti, ja sam dio svog potomstva nastanio
biwadin gajri vi zer'in, u dolini u kojoj nema ništa. Dovi Ibrahim a.s. Allah da pomogne Hađer Ismaila a.s. I odlazi. Kada Ismaila a.s. narastao, a Ibrahim a.s. dolazi kod njih. I drugo iskušenje. Vidi Ibrahim a.s. u snu da mora zakati svog sina. A san vjerovjesnika je istina. I onda zna da to mora uraditi. Prilazi svom sinu Ismailu i kaže mu: sinko moj, ja sam usno vidio da te moram zaklati. Kada bi neko od nas uradio, to bi bio grijeh. Ali ovo je gost iskušenje Ibrahima a.s. kao vjerovjesnik. Kaže: ja te sinko moram zaklati. Kaže Ismail a.s. babo, učini što ti Allah naređuje, vidjet ćeš da ću ja biti sretan. Kaže Allah nam prenosi taj događaj u suri Safat u 102. ajetu. Kaže: felemma eslema, kada su se Ibrahim i Ismail pokorili naredbi, otellehu lil džebin, i Ibrahim a.s. uzeo svog sina i stavio mu glavu da ga zakolje. Na obraz. Stavio da ga zakolje. Pripremio nož. Odlučio, gotovo. Allah mu naredio. Kada Allah vidio u srcu Ibrahima a.s. ovu odlučnost, kaže: onadejnahu ajja Ibrahim, mi ga dozvasmo o Ibrahime, kada sad dekta ru'ja, ti si san ispunio. Dovoljno. Kaže Allah: ofedejnahu bilebhin azim. I mi smo Ismaila zamijenili velikim ovnom. Dva iskušenja kojima nema logike. Ibrahim a.s. je imao sa svojim sinom Ismailom. Zato što je radio ono što njegov gospodar od njega tražio, Allah ga zbog toga uzdigao. Kaže Allah Ibrahimu, alaihi salam, u suri Nisa, 126. majetu, وَتَحَدَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. A Allah je Ibrahima uzeo za Halila. A Halil u arabskom jeziku je najveći stepen ljubavi. لِخُلَّكْ je najveći stepen ljubavi. Ima Habib na arabskom, osoba koju voliš, a poviš Habiba je Halil. Najveći stepen ljubavi. I pored toga, što je bio toliko blizak Allahu, Allah ga je slušao velikim uskušenjima. Zato naš poslanik kada se nam kaže: ešeddu nasi bela'en el enbija, thumme el emthelu fel emthel. Najveća iskušenja imaju vjerovijesnici, zatim oni koji imaju veći i veći iman. Zato ako ti prođe jedan veliki period bez iskušenja, nešto nije u redu. Nešto nije u redu. Moraš imati iskušenja da te Allah smatala ili očisti od grijeha ili uzdigne tvoje deređe. Kada je Ismail a.s. narastao, Ibrahim a.s. još ženio se, Ibrahim a.s. dolazi da posjeti svog sina koji je živio u Mekki. I nalazi u Mekki svoju snahu. A Ismail a.s. ošao u lov, nema ga kod kući. I kaže: je li ovo kuća Ismaila? Jeste. Gdje je on otišao? Kako mu je stanje? Kaže snaha: mi smo u strašno lošem stanju. Jedva imamo šta jest i pit. Kaže Ibrahim a.s. kad dođe tvoj čovjek, tvoj muž, poselami ga i reci mu neka promijeni prag. Došao Ismaila i selam kući, kaže: niko dolazio kad dođe, tako jedan starac. Kaže: šta je rekao? Kaže: rekao je tako i tako. Šta smo ti rekla tako i tako? Kaže: šta je on poručio? Kada promijeniš prag. Kad to ti je bio moj babo, rekao mi da te razvedem. Kaže: idi svojoj familiji, da te razvedi. Neko da pita: da li ja moram poslati babu kada mi babo naredi da razvedem svoju ženu? Moraš, ako je babo Ibrahim a.s. Poslije određen period da ponovo dolazi Ibrahim a.s. kod svog sina. I nalazi drugu snahu, ista situacija, nema Ismaila. Oni žive u teškom stanju. Jedu hurme i piju vodu. Kaže: kako vam je stanje? Kaže: stanje je prekrasno. Odlično. Šta kaže jedete? Kaže: imamo vode, imamo, kaže, onaj, dobre hrane. Kaže Ibrahim a.s. poruči svom čovjeku da učvrsti ovaj prag. Kad došao Ismail, se nam isto se dogodilo,
Ismaila Sanka, to je bio moj babo, rekao mi da te zadrži. Znači, sve ovo nam ukazuje na bitnost određenih, određenih dijela. Evo Iblis, lanetullahi alejhi, je bio džin kojeg je Allah uzdigao na stepen da mu robuje sa melecima. Počastio ga na takav način da bude sa melecima. Iblis, kada je Allah stvorio Adama, alejhi selam, naredi svim melecima, među kojima je bio Iblis, i kaže im, učinite seždu Adamu svi zajedno. Meleci su to odmah uradili. Je li izvršavano što je Allah naredio? A Iblis je počeo da traži logiku. Kaže, neću učiniti seždu stvorenju od kojeg sam ja bolji. Njega je Allah stvorio od prah, od zemlje, a mene je stvorio od vatre. A vatra je bolja od zemlje i neću činiti njemu seždu. Samo što odbio jednu naredbu, Allah ga prokleo. Allah ga prokleo. Zbog odbijanja jedne naredbe, udalio ga od melika, udalio ga od svoje milosti do sudnjeg dana. Svako se treba zapitati koliko naredbi smo ja i ti odbili. I koliko naredbi smo mi svojim razumom odbili. Jer mislimo da se moramo shvatiti i mislimo da svaki propis mora onaj naš razum da potvrdi. Da je tako, onda bi Bog bio moj i tvoj razum, ne Allah. Da robiš svom mozgu, svom razumu. Šta ti on kaže da radiš, ti radiš. Šta ti kaže da ne radiš, ne radiš. Ali vjera od tebe zahtjeva da nekada uradiš ono što nije tebi drago. Da se strpiš. Da dokažeš koliki si vjernik. Mi često volimo dokazati svoj iman djelima koja za nas ništa nisu vrijedna. Daću vam primjer. Često čovjek dokazuje svoj iman tako što kaže, primjer radi, ja ne konzumiram svinjsko meso. Ja ne pijem alkohol. Lično za mene, to više nisu nikakve iskušenja. Čitav život nisam to nikada jeo, niti sam nikada to pio. I tako da, to kada vidiš u prodavnici, to nikakvo iskušenje nije. Ali kada treba potvrditi svoj iman? Kada ti želiš nešto i do njega ti je stalo, Allah ti to zabrani. Kao što je pogled u haram, pogled u žene, treba ostaviti ono što voliš radi Allah. Primjer radi, jedna aktualna stvar će nam sad doći uskoro za nekoliko mjeseci, a ona je odlazak na more. Nas su odgojili u bivšem sistemu da onaj ko ne ode na more, da je to čovjek seljak. Mora biti tamo. Moram otići izgleda 10 dana, bilo gdje. Jer onaj ko ne ode na godišnji, taj čovjek zaostao. Zar nije vjerni čovjek sposoban da kaže ostavit ću to more radi Allah, ja se od ženeti kupat. Jedan hađijak, možda je čak i ovdje, sve sam ne vidim ništa, kaže hađija, ja idem, kaže, onaj, stalno na more, kaže, prije sam išao u Hrvatsku i kaže, sada, kaže, ima jedna halal plaža dole u Herceg-Novom, pa ja odem dole kaj na more. Teko, hađija, hajde, reci mi iskreno, vidiš li ti isto dole, što ne treba da vidiš? Čovjek, stvarno, pije takate klanje. Kaže on meni, slušaj, plaža je velika. Mi se udaljimo skroz na kraj tamo, nema niko. Kaže, to je naša halal plaža. Al kaže, u tu halal plažu neka dođe neka haram žena. Kaj, mi ne možemo niko zabraniti. Jedne prilike, ja sjedim, kaže, a hađin se brčka, kaže, u moru, i naiđe, kaže, jedna tako, kaže. I zove mene hađinca, kaže, hađija, obori pogled. Da čovjek ne može da svog gospodara da to ostane. Ako već nema ono što je halal, ostavi to radi Allaha, radi. Naćeš za to sigurno nagradu, to ti voliš, ja volim otići na more. Ne znam, privat, volim otići na more.
Ali, ako već nema, ja sam išao namo da sam stanovao u arapskom svijetu gdje je zabranjeno razboličavanje ostale stvari. Kodeš na more, možeš otići, gdje hoćeš, sve normalno. Ali ako već dođeš u ovakvu situaciju, žrtvuj tu Allaha radi. I dokaže se vjernik, ostavi ono što je tvom srcu drago, na tvog gospodara, a nemoj ostaviti ono što ovako ne voliš. To isto kad nekome nešto udijeliš, kao što Allah kaže u Kur'anu, nemojte udjeljivati ono što i ovako ne volite. Niti ovdje ga stalo, nego udjeli ono što ti voliš. Tebi drago, tu se broji kao sadaka, kaže Allah u suri Ali Imran, 22. ajetu, لَنْ تَنَالُ الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ Nećete dostići stepen dobročinstva dok ne budete udjelili od onog što volite. Dokaži svoj iman tako što ćeš ostaviti ono što je tebi drago, a tvom gospodaru, tvoj gospodar to zabranio. Adam a.s., drugi primjer. Adam a.s. je čovjek kojeg je Allah stvorio svojim rukom. I naredio melecima da mu učine seždu. I nastane ga u dženetu. I rekao mu, svakom poznato od nas, sve ti je halal, samo ovo drvo nemoj da dirnaš. I Iblis, koji je mrzio Adama, jer ga je zbog njega Allah isterao iz dženeta i ponizio i prokleo, čitavo vrijeme pokušao da zavede Adama. I Adama je stala jedne prilike poklekne. I ubere plod tog drveta u dženetu. Kaže Allah, وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِنْ قَبْلُ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا Kaže, mi smo Ademu dali oporu, naredu, od prije, da ne dira to drugo. Kaže, pa je zaboravio Adem. I nije namjerno ubrao plod. Pazite, grijeh Adem a.s. je u tome što je zaboravio. Znači, kada je radio grijeh, kada je ubirao plod, nije bio svjestan da je to haram. Nisi toga sjetio, zaboravio i ubrao plod. Tek poslije se sjetio da mu Allah to zabranio. Znači, prošao je veliki period gdje je Adem a.s. vremenski period zaboravio da je to zabranjeno. Ono što mi danas radimo je da ja znam da je ovo haram, ja to radim. Mi vrlo malo grijeha činimo kad ne znam. Naš problem je što sve znamo i namjerno to radimo. I da poslije toga smatraš sebe najboljim čovjekom u gradu i na tema svoj kuhu. Ne smatraš da možeš biti od onih koji će u džehennemu biti. Jedna žena, kaže poslanik alejhi selam, vidio sam ženu od Izraelčana. Kaže, Allah mi je pokazao u džehennemu. Kaže, zbog mačke koju je zavezala, nije je nahranila, niti je pustila da ide, da jede od onog što je Allah na zemlji dao. Allah je u džehennemu stavio. Zbog mačke. Šta tek reći za ljude koji ljude ubijaju. Ljude ubijaju. Nepravedno. Na ulicama. Nevine ljude. Koji ništa nikom nisu uradili. Ili muče ljude po zatvorima. Bez ikakvog grijeha. Kako su to zuluđani. Kako će kazna njihova biti. Ako je ovo kazna čovjeka koji je bio ili žene koja je zbog mačke u džehennemu završila. Dalje, poslanik alejhi selam također nam govori da upitan o stanju jedne žene. Kaže, ima kod nas jedna žena, kaže ostatak poslanik alejhi selam, kaže, koja klanja noću. Ima koja klanja od nas noću. Ne. Bez ankete, teško. Mi ako pet očuvamo vi što treba, mi smo zlatni. Kaže, posti na filu. Mi Ramazan teško spustimo. Mi se u depresiju dođemo kad čujemo da Ramazan blizu. Tada apoteke dobro zarađuju. Sa našim muslimani u velikoj depresiji. Treba izdržati ti 30 teških dana. Kaže, posti noću,
klanja noću, posti dan. Kaže, ali uznemirava komšiju. Kaže, poslanik selam, ona je u džennetu. Šta je radila? Uznemiravala komšiju. Sad zamislite koliko je pravo komšiji kod tebe. Koliko je pravo komšiji kod tebe. Kakav god onda bio, i kogod onda bio, nemaš nikakvo pravo da ga uznemiravaš. Poslanik selam kaže u hadisu, kaže da mu je došao Džibril i oporučivao mu komšiju. Pripazi komšiju, čuvaj komšiju. Kaže Muhammed selam toliko da sam pomislio da će reći naslijedite te u mirazu, komšija. Toliko je komšija bitan, njegov pravo kod tebe. To nije tvoj, tvoje dobročinstvo na njemu. Nego to je njegovo pravo kod tebe. Da mu činiš dobro. Osmijeh na ulici. Je pravo svakog čovjeka na ulici, kod tebe. Ništa nisi učinio ako se nasmiješ. Nego ako se ne nasmiješ, pogriješio si. Neki ljudi misli, vide putem pa kaže, nasmije se, kaže, jesam mašala, nasmio sam se putem. To je pravo ljudi. Ne diš na mrgođen ulicom. To nije bio smijen poslanika, ne sam. Pogledajte Omera radi Allah. Svako od nas bi svoj ovaj život koji ima zamijenio za nekoliko dana života Omera radi Allahu. Omer radi Allahu anhu je bio drugi halifa muslimana. Čovjek koji je bio čitav život od Muhammeda alejhi selam, sa Ebu Bekrom radi Allahu. Na samrti Omer radi Allahu anhu plače. Plače čovjek koji je poslanik alejhi selam više puta rekao ti si Omere stanovnik dženeta. Omere, ja sam u dženetu vidio jedan dvorac i pored njega jednu sluškinju, pa sam oborio pogled i sam znao da si ti ljubomoran. Kaže Omer, Allah poslaniče, prema tebe da bude ljubomoran. Kaže, ja sam oborio pogled. Opisuje mu mjesto u dženetu. Omer radi Allahu anhu je čovjek koji je hodio dunjalkom, a rekao mu poslanik poslanik da je dženetlija. Znam se tebi neko je kada je dženetlija. Situaš u džamiju, namaz, i dođe neko ti kaže, evo došao haber, ti dženetlija. Ljudi, mene više nema da vas Allah nagradi, vidimo se kad umremo, ja sam svoj radio, završio. To je reakcija. Penzi ode. Omer radi Allah, on povećava svoje djela, na samrti plaće čovjek. Koliko može da plakati islam koji zna da mu je sam ne laži, zna da će u dženetu ući. Kaže mu Ibn Abbas, Amidžić poslanika alejhi selam, kaže, Omere neka, okom ka, Omere neka, kaže, ja sam svjedok i ashabi, da je poslanik alejhi selam uvijek govorio, išao sam ja, Ebu Bekr i Omer. Bio sam ja, Ebu Bekr i Omer. Kaže, svjedok sam ja i ashabi, da je Muhammed sam umro i bio zadovoljan tobom. Kaže, zatim smo mi svi svjedoci. Da si bio sa Ebu Bekrom, najboljim prijateljem poslanika alejhi selam, i da je on umro i bio zadovoljan s tobom. Kaže, i mi smo zadovoljni s tobom. Kaže, zašto plačeš? Kaže, vidiš, Abdullah, kaže, to što sam bio sa poslanikom alejhi selam, to mi je Allah ukazao blagodat, ne znam jesam zahvalio na to. Kad ti Allah podari dobro društvo, to je blagodat na koje treba zahvaliti. Kaže, tu što sam bio sa poslanikom, ali sam to je blagodat. Ne znam, jeste mi zahvalio na njegu. Što sam bio sa Bekrom, to je druga blagodat za koju ću biti pitan ponovo. Jeste mi se Allahu zahvalio na to blagodat. Ja plačem zbog ove treće situacije. Zbog vas. Kaže, bojim se da nasljednjem danu ne dođe mazga u Iraku i kaže, meni Omer nije napravio put da hoda. Omer radi Allah. Kada je preselio, pre smrt sam zove svog sina Abdullaha, kaže, Abdullah dođi, saberi mi moje dugove, koliko sam dužan ljudima. Ko je dužan ljudima? Čovjek koji je vladao sa pola zemaljske kugle. Čovjek koji je pokorio Perziju. Perzijsku imperiju. Njegov sin Abdullah pita ljude kome je babo dužan.
i sabere da je Omer radijallahu anhu dužan 86.000 zlatnika ili 36,5 kila zlata, ostao dužan. Kad su vidi njegove imovine da sve prodaju, nema ništa. Ne mogu se pokriti dugo, kaže mu Omer. Abdullah, skupi pare od amidža svojih. Ako nema od amidža, od prvog koljena poslije amidža. I više ne traži ni od koga. I Abdullah, njegov sin, skupi familiju. I kaže, baba, ostao dužan 86.000 zlatnika. Kaže, mi ćemo vratiti. I vratite pare koje Omer radi Allah, Anhu, bio dužan. U hadis Buhari da Omer radi Allah, bio dužan. 86.000 zlatnika. Znači, zamislite čovjeka koji se zadužio za islam. Ja često ovako se ljubav pričam. Treba nam ovo, treba nam ovako, treba nam onako. Kad kažeš čovjeku, daj 100 maraka, kaže, ja nema. Dobro, nema što vrijedi. Ali poslije 5 dana on odšao negdje. Otcu oni žele, djeca, 1000 maraka. Kaže, ja sam zadužio. Kad ti se zadužio za islam? Je li kod nas išli ikada ušao ili uzeo dug radi islama? Ne znam svoje potrebe. Ja znam da mi teško situaciju živimo, svi zajedno. Ali ovaj primjer Omer radi Allahom govori da čovjek treba da ima osjećaj da se zaduži za Allaha. Kaže, ja nema. Allaha mi sam svjedok. Kada je bio rat u Bosni, ja sam imao 13 godina i živio sam u Kuvajtu. Svjedok sam da je jedan Kuvajčan uzeo najskuplji džip koji je koštao preko 60.000 maraka tada na rate i prodao ga za keš i dao pare za Bosnu, a vraćao onda rate. Ja sam svjedok, znam tog čovjeka. Zamislite tog insana koji nema, ali vidio što kod nas događa i zadužio sa 60.000 maraka da vraća neke 10 godina radi nas. Radi sebe prvo, normalno, ne radi nas. Ali to je ono što nas naša vjera uči, da uložiš trud, da se zadužiš, da pomogneš koliko možeš, a ne da očekuješ samo da ovdje živiš. I da uvijek nešto ti se okoristiš. Ako tebe nema u nekom projektu, taj projekat ne valja. Rijetko ćeš naći danas insana koji će reći, evo od mene danas, ja ću raditi džabi. Nemam pa, radit ću jedan dan džabi, dva dana džabi, nema. Hoće dnevnicu. Ima običaj ljudi koji dođe kod mene i kaže, evo ja ću, kaže, raditi, kaže, onaj, fise bilila. Ko da, ako se kaže fise bilila, to je džabi. Fise bilila je postao onaj, završi taj dan, dva, što me neko aktivnost, on kaže mene, eto, moja dnevnica 50 maraka. To je fise bilila, nema ništa dnevnici. Ne, kaže, ja sam snizio cijen. Znači, ovo su neke od hadisa kojima čovjek mora da razmisli i da vidi da može doći u situaciju da uđe u džehennem u nekog grijeha. Kaže poslanik alejhi selam u hadisu koji bilježi Muslim. La yadkhulu al-jannata qati'. Neće u džennet ući insan koji je pokidao rodbinske veze. Neće u džennet ući. Insan koji je pokidao rodbinske veze. Sad se zapitamo svi mi koliko mi svoje familije imamo koje nismo nikad obišli. Jedan čovjek dolazi poslaniku alejhi selam da ga pita šta to znači pokidati rodbinske veze. I kaže, kad mi dođu, ja im dođem. Kaže, moj selam, kaže, ti ne održavaš rodbinske veze. Rodbinske veze održava osoba, ona koja ide onom komu ne dolazi. A ne ona koja ide onom komu dolazi. Ti samo vraćaš, kaže, ono što ti mu stvarno zadužili. Ali pravo održavanje rodbinskih veza je da odeš osobi koja te ne voli, koja te mrzni, koja te ne želi. A ti mu odeš i posjetiš. I pokažeš koliko si ti velik čovjek koji kontroliše sebe i kojim nije stalo da svoj čir stavi prednost nad željom Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže poslanik alejhi selam, čovjek radi djela koje ljudi smatraju da su dovoljna da uđe u džennet, a on je stanovnik džennet. Čovjek radi djela koje ljudi smatraju da čovjek vodi u džennem, a on je stanovnik džennet. Ne možemo mi suditi ljudima.
Jedne prilike poslanika ali selam na jednom sijelu kaže gdje je Malik ibn Duhšum? Pita jedan čovjek. Jedan od sahaba tu ustade kaže Allaho poslaniče, to je munafik, ne voli Allaha njegov poslanika. Kaže poslanik selam, nemoj tako govoriti. Zar ne znaš da je rekao la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah? Želeći time Allahovo zadovoljstvo, a Allah je zabranio vatri čovjeka koji to kaže radi Allahovo zadovoljstvo. Ovaj sud ovoga sahaba je pogrešan. Presudio čovjeku pogrešno. I Muhammed sam ga ispravio. Jedne prilike poslanik alejhi selam sjedi sa sahabima i prođe insan koji je bio onako fukara. Kaže Muhammed alejhi selam, šta kaže za ovog čovjeka? Kaže, ovaj čovjek kad progovori, mi ga ne slušamo. Kad zatraži od nekog od nas čijek, mi mu ne damo. I kad se za nekog zauzme, mi to ne prihvatamo, nego to zauzima. Malo vremena pošlo, prođe čovjek drugi, lijepo obučen, elegantan. Kaže mu selam, šta kažete za ovog čovjeka? Kaže, ovaj čovjek kad progovori, mi slušamo. Kad traži našu čijek, mi mu damo. Kad se za nego zauzme, mi to prihvatimo. Kaže poslanik alejhi selam, onaj prvi, jedan od onaj prvi, je bolji od čitave zemaljske kugle od onog drugog. Kod Allah, kod nas učeni. Nemoj sudit po vanštini. Daj čovjeku šansu. Ako se neko posvađao sa nekim, neću mi ja suditi zbog toga, me ništa ne uradio. Svakom čovjeku treba pružiti šansu. Da dokaže kakav je insan. Mi pogledamo dnevnik i zamrznu pola grada. A milion puta smo vidjeli da su naši dnevnici gori od sihrbaza. Sihrbaz pogodi jedan put od 100 puta, on ne pogodi jedan put. Nenormalno, namjerno lažu. Namjerno lažu da bi kod ljudi stvorili mržnju prema drugoj skupini ljudi. I mnogi ljudi mrze druge ljude koje nikad nisu ni vidjeli, ni čuli, ni sjeli sa njima. Ne poznaju ih, ali ih mrze. Što je pogreška. Mi ne mrzimo ljude, mi mrzimo djela. To je razlika. Djela. Kada bi mrzili ljude, po njihom izgledu, onda bi ja morao da poslijem da mrzim sve ljude, jer da su tamo svaki dan neko nekog ubije. Puca se svaki dan, noževi sjeli po tramvajima svaki dan. Ali to je greška tog čovjeka. I to je greška tog pojedinca, i to je djelo je pogrešno. A ne, da se stvari generalizuju. Na kraju ćemo završiti naše predavanje sa hadisom poslanika, ali selam, koji im kaže ostavite 7 teških grijeha. Ostavite 7 teških grijeha. Prvi grijeh poslanika, ali selam, kaže to je širk. Prvi grijeh je širk. Da pripišeš Allahu druga, da smatraš da postoji drugi Bog sem Allah, da iko na ovom svijetu ima koliko zrno, mrvicu, utjecaja sem Allah subhanahu wa ta'ala. Sve je u njegovim rukama. Niko ništa ne može raditi mimo njega. To je vjerovanje da je Allah Bog. Druga stvar, kaže sihr. Sihr. To je jedan veliki grijeh u islamu koji je danas postao mustehab u gustu. Svaka mahala ima svog sihrbaza. I dobro ko zapisuje i pravi nekakve zapise o stvarne neke stvari. Treći grijeh, kaže poslanik alejhi selam, da ubiješ nedužnog insana bespravno. Da ubiješ nedužnog insana bespravno u kaburu, na sudnjem danu, prije nego što te Allah pita za namaz, pitaće te jesi li koga ubio. Kaže, na sudnjem danu će prije pitanja za namaz doći insan koji me neko osjekao glavu i nosit će svoju glavu u svojim rukama, a krv će šiktati i doći reći Allahu, gospodaru moj, pitaj ovog što me ubi. Jesi uzio nekom nečiji hak? Dobro se, dobro se zapita da ga vratiš. Kaže, mome sram, ko nekom uzme pedalj zemlji, pedalj zemlji, kaže, Allah će mu ovrat objasniti 7 zemaljskih kugli. Na sudnji dan. Peda zemlji, a ne pola stana, a ne njivu. Peda zemlji. Samo jedan peda.
Četvrti grijeh. Kaže da uzimaš kamatu. Da radiš sa kamatom. Mnogi ljudi su u zadnje vrijeme taj grijeh shvatili olako zbog određenih mišljenja određenih učenjaka. I danas malo ko nije ušao u kredit, u nekakvu relaciju sa nekom bankom, koja se naziva raznim imenima, ali to je sve u suštini kamata. Kaže Muhammed Ali Selam, najmanji vid kamate je da čovjek opći sa svojom majkom. Toliki to grije. Najmanji vid kamate, grije tog vida kamate je da čovjek opći sa svojom rođenom majkom. I kaže, kamata, kaže poslanik Ali Selam, je kao 36 zinaluka. Toliko je to veliki grije kod Allah. Jedini grijeh za koji Allah je rekao da objavio rat onome ko bude radio sa kamatom. Zato nemoj tražiti bereket, niti uspjeh u životu, niti poslušnost djeci, niti bilo što drugo u braku, ako radiš i ratuješ sa Allahom. To je vrlo opasno, ali danas mnogi ljudi to olagano shvatili. Kaže i da jedeš peti grijeh i metak je tima koji je njegov, naslijedio ga, dobiva ga od nekog i ti ga trošiš. Šesti grijeh, da pobjegneš na dan kada je bitka. I sedmi grijeh, da vrijeđaš častne muslimanke. Da vrijeđaš čast muslimanke. To je sedmi grijeh. Čovjek treba se čuva ovih grijeha. I da zna da su ljudi tri skupina na svojim danima. Ljudi koji će ući u džehennem direktno i o njemu zauvijek ostati. Ljudi koji će ući u džennet direktno i njemu zauvijek ostati. I ljudi koji će ući u džehennem pa odraditi kazne za sve grije koje smo i danas citirali neke od njih, pa tek onda ući u džehennet. To su tri skupine ljudi. Abdullah ibn Amr al-As kaže na samrti kad je bio sam u tri situacije. U prvoj situaciji sam bio kada mi je najmrži čovjek na dunjalku bio Muhammed a.s. i htio sam da ga ubijem. I da sam to učinio, bio bi džehennem. Zatim mi kaže Allah počastio kad sam postao vjernik. Pa mi je najdraži insan bio Muhammed a.s. Do njegove smrti, da sam umro, mislim kaže da bio dženetlija. Ali kaže sada, u ovom momentu, posle smrti Muhammed a.s. ono što sam ja uradio posle njegove smrti, ja ne znam šta će sa mnom biti. Zato svako od nas treba da se preispita. Da preispita svoj odnos prema svom gospodaru. Kako se odnosi? Da ispita se prema svoj odnos prema ljudima. Da li koga zakinuo? Da li koga uvrijedio? Riječi? Djelo? Da svakom vratiš njegov hak na ovom svijetu, bolje ti je nego da sačekaš sudnji dan gdje će majka tražiti od svog djeteta jedan sevap, on neće dati. Jedno dobro djelo. Majka će tražiti od svog djeteta, on neće dati. Tako da, molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji će se sačuvati od ovih grijeha. Da budu od onih koji će vratiti ljudima njihova prava na sudnji dan. Da nas uvede u džennet, sačuva džehennemske vatre. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ente, astaghfiruke wa atubu ilayk. Salamu alejkum.